Za vrijeme rekonstrukcije zgrade pozorište nije prekidalo rad. Glumci će napraviti pauzu od 10 dana dok traju radovi na sceni. Od 15. februara radit će na novoj predstavi radnog naziva Robulizam po tekstu Muhidina Šarića, a u režiji Ratka Orozovića. O renoviranju zgrade pozorišta Prijedorčani imaju podijeljena mišljenja. Jako je važno da grad Prijedor, naše veličine i broja stanovništva, da ne kažem i kulturnog stanja i obrazovanja, ima jedno adekvatno mjesto, dakle pozorište. Kako znam za sebe, pozorište se renovira, nikad se nije izrenoviralo i nikad nije uslovno. Krov na Talinom hramu u Prijedoru, koji je godinama prokišnjavao, je promijenjen. U toku su radovi na fasadi gdje će biti zadovoljena i energetska efikasnost. Imali smo i obećanja da će nam se pomoći i na kraju kada smo vidjeli da zaista pomoć ne dolazi ni sa jedne strane, odlučili smo sami da uradimo dogradnju. Dogradnjom dijela zgrade pozorište je dobilo 220 metara kvadratnih korisnog prostora. Završetkom rekonstrukcije bit će obezbeđeno više prostora za garderobu, internu biblioteku i apartman za gostujuće glumci i reditelje. Moram reći da je ovaj projekat nadogradnje i pokrivanja pozorišta Prijedor projekat za narednih 100 godina. Pozorište će se naravno, kako godine budu išle, proširivati, osnaživati, uvećavati, ali za prostor svakako više ne treba da brine za uslove rada. Sredstva od 426.000 maraka za nadogradnju, pokrivanje, uređenje i opremanje prostora te uređenje scene i stepeništa pozorišta izdvojena su iz budžeta grada Prijedora.